Nasem Haradinaj i Hisni Gucati, šefovi organizacije koja okuplja veterane OVK, uhapšeni su i prebačeni u Hag zbog zastrašivanja svedoka, odmazde i povrede tajnosti postupaka. Uz bivšeg šefa obaveštajne službe KBS Saljiha Mustaf bit će prvi pripadnici OVK koji će se suočiti sa sudijama tog tribunala. Specijalizovano tužilaštvo je 25. septembra uhapsilo Nasima Haradinaja, nakon čega je on prebačen u pritvorski objekat specijalizovanih veća Kosova u Hagu. Nalog za hapšenje ovog osumnjičenog izdat je zbog krivičnih dela protiv pravosuđa, odnosno zastrašivanja svedoka, odmazde i povrede tajnosti postupaka, navodi se u saopštenju specijalnog suda. Gotovo istovetno saopštenje specijalni sud je izdao i posle hapšenja predsjednika udruženja veterana OVK Hisnija Gucatija, koji će također odgovarati za zastrašivanje svedoka i povredu tajnosti postupka. Zaštita svedoka bila je ključni problem sa kojim su se tvorci specijalnog suda za zločine OVK suočavali od osnivanja ovog tribunala pre 5 godina. Prethodni problem zastrašivanja svedoka doduše bezuspješno godinama je pokušavao da reši i Haški tribunal, posebno u 2 suđenja nekadašnjem komandantu operativne zone Dukađin Ramušu Haradinaju.